Odbor boračkih organizacija Sarajevsko-Romanijske regije pozvao je vršioca dužnosti direktora SIPA Đuru Kneževića i glavnog tužioca BiH Gordanu Tadić da preispitaju postupanje svojih podređenih inspektora i tužilaca zbog zastrašivanja i iznuđivanja iskaza od bivših pripadnika Vojske Republike Srpske s područja Sokoca. Iz te organizacije saopštavaju da je od novembra prošle godine najmanje 100 demobilisanih boraca saslušavano, psihički maltretirano i da im je priječeno da daju lažne iskaze o zločinu koji se dogodio ratne 92. u selu Novoseoci u Sokolačkoj opštini. Protekle sedmice se dešavaju neke stvari da inspektori SIP po nalogu i vjerovatno tužioca ne znam baš koga dolaze i vode ljude iz opštine Sokolac da daju izjave ne u SIP, nego i SIP ih vode u federalno Sarajevo kao na poligrafe bez ili sa njihovim pristankom ili da vrši se ogroman pritisak da ljudi daju lažne izjave. E to ne smijemo dozvoliti.